Opet je bila čista demagogija od strane Mosta. Postavila bih samo jedno pitanje. Još uvijek mi nije jasno kojoj grupaciji u Europskom parlamentu će članovi Mosta, ukoliko slučajno budu izabrani, pripadati. To još niko nije razumio. Koja? I morate dobro znati da... Znači, dobro morate znati onima koji budu štitili hrvatski interes. Morate znati... Nikako, dakle, pokazuje se apsolutno neznanje o funkcioniranju Europskog parlamenta. Vi morate znati da mi predstavljamo prije svega hrvatske građane, a i onda građane cijele Europske unije, a ne Republiku Hrvatsku. Republiku Hrvatsku predstavlja premijer u Europskom vijeću. To je ono elementarno što bi trebalo znati. Kad se radi o fondovima, onda isto tako morate znati da smo prilikom pristupanja dobili onu formulu N+3, što znači da naša omotnica do 2020. može biti korištena do 2023. i do tada ćemo sve iskoristiti. Nemojte zaboraviti podatak da je 2016. kad je premijer Plenković preuzeo vlast, bilo ugovoreno samo 9% sredstava. I to je ono što je važno da hrvatski građani znaju. Isto tako, uspoređivanje Hrvatske s Maltom je smiješno. Pa čak i s Bugarskom i Rumunjskom je smiješno. I morate znati da smo mi zadnja zemlja koja je ušla u Europsku uniju 2013. i hvala Bogu da smo tada ušli, jer je pitanje kad će sljedeće zemlje ući. Bez obzira što mi zalažemo, da odgovorim gospodinu Relkoviću, mi smo se pozicionirali kao most prema jugoistočnoj Europi i mi želimo da ostale zemlje jugoistoka Europe ili takozvanog zapadnog Balkana postanu članicom Europske unije, prije svega mislim tu na Bosnu i Hercegovinu. Jako se zalažemo za to pitanje i svi preskačete pismo svih 12, svih 11 nas hrvatskih europarlamentaraca koje smo uputili da bi se pitanje Hrvata u Bosni i Hercegovini konačno riješilo. Puno je tu tema u ovoj kratkoj emisiji, da, a znamo mi je što nismo u studiju i što ne možemo ravnomjerno sudjelovati. Biće u pravoj kampanji prilike, vjerujem.